Poštovani gledalci, srdačno vas pozdravljamo iz studija televizije Doboj na početku novog izdanja emisije Sportski pregled. Fudbaleri dobojske Sloge savladali su Slobodu iz Novog Grada rezultatom 5-0 u utakmici 9. kola zapadne grupe druge fudbalske lige Republike Srpske. 9. kolo bilo je na programu i u regionalnoj fudbalskoj ligi Centar, a u njemu su bila i dva lokalna derbija. Vučjak je u Majevcu sa minimalnih 1-0 savladao Trebavu iz Osječana, dok je Rudanka kao gost slavila nad našim krilima u Kostajnici rezultatom 3-0. Naše kamere ispratile su utakmicu u Majevcu. Iako je na utakmici viđen samo jedan pogodak, lokalni derbi u Majevcu opravdao je sva očekivanja. Trebava je do tog kola bila lider na tabeli, a prikazanom igrom je pokazala da nije slučajno u samom vrhu. Ravnopravna borba, nijanse su odlučivale. Domaćini ove utakmice čestitam na pobjedi, zasluženoj. Mada ne bilo nezasluženo da smo mi odnijeli bod. Zahvaljujem se na gostoprimstvu i želim im mnogo sreće u nastavku sezoni. Trenutak odluke zbio se u 70. minutu kada je kapiten Vučijaka Miloš Živković matirao golmana Trebave Miloša Mutavčića i postavio konačan rezultat utakmice 1-0. Do kraja meča oba sastava su imala svoje šanse, ali se rezultat nije mijenjao. Čestitao prvo svojim suigračima na osvojena nova 3 boda. Nama je cilj bio od prve minute da pobijedimo ovu utakmicu jer smo s ova 3 boda sad u samom vrhu tabele. Trebava je bila prva na tabeli prije ovog kola. Jedna dobra utakmica, mislim da smo zasluženo osvojili 3 boda. Nadamo se da ćemo narednim utakmicama osvojiti nove bodove. Sada sljedeći vikend odmaramo jer Ozren Spaklince je napustio takmičenje, tako da imamo vremena da se pripremimo za utakmicu koju igramo kući protiv Željezničara iz Doboja. Nadam se da ćemo osvojiti dovoljan broj bodova i u prvoj polsezoni, da budemo sigurni da drugu polsezonu možemo mi odlučivati o tome šta će desiti u ovoj ligi. Značaj utakmice uticao je na ponašanje igrača, pa je sudija Zoran Tepić iz Dervente pokazao 2 crvena i 5 žutih kartona. Nakon minimalnog poraza Trebava je lidersku poziciju na tabeli prepustila ekipi Rudanke, koja je u drugom lokalnom derbiju savladala naša krila u Kostajnici ubjedljivim rezultatom 3-0. U narednom kolu Trebava u subotu Osječanima dočekuje Zvijezdu iz Kakmuža, dok će Vučjak pauzirati. We'll be right back.
Tekvondo klub Doboj u subotu je bio domaćin međunarodnog takmičenja pod nazivom Bosna Open 2018. Nastupili su takmičari iz 7 evropskih zemalja, a pokrovitelj je bio grad Doboj. Svoje znanje i umijeće na međunarodnom takmičenju Bosna Open 2018 u Doboju prikazali su takmičari i takmičarke iz 7 evropskih zemalja, što ovom takmičenju daje karakter balkanskog prvenstva. Planom i programom Tekvondo kluba Doboj uvršteno je i međunarodno takmičenje Doboj Open Championship, koje bi ove godine bio 12. po redu. No međutim, u okviru Tekvondo Saveza Bosne i Hercegovine postoji projekat pod nazivom Bosna Open Championship, koje organizuju tri kluba. Ove godine je red na Tekvondo klub Doboj i znači zvanično danas je treći Bosna Open Championship. Na takmičenju učestvuje 7 zemalja, 350 takmičara koji dolaze iz Austrije, iz Slovačke, iz Slovenije, Makedonije, Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Srbije. Šta će to značiti za ove naše mlade takmičare, a šta i za službena lica, jer su ovakva takmičenja dobra prilika i da oni stiču iskustvo? Samo ovo takmičenje spada u kategoriju A kategorije i to predstavlja nešto nivo ispod balkanskog, odnosno tačno u rangu balkanskog prvenstva. Ako ništa drugo, znači će jedno veliko iskustvo, kvalifikacioni je turnir. Recite nam, šta znači na samoj promociji grada Doboja time što vaš klub pod nama pronosi slavu ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i na takmičenjima u ovim zemljama, odakle su danas uzvratno posjetu stigli takmičenje? Pa trebalo bi mnogo da znači. Kao prvo, borba protiv pošasti savremenoga doba. Veoma dobro znamo koje su tu pošasti. Sama organizacija takmičenja predstavlja promociju samoga kluba, Tekvondo kluba Doboj, pošto Doboj imamo još jedan klub, Tekvondo klub Solgu, znači predstavljamo pod broj 2 promociju Tekvondo sporta, predstavljamo promociju pod broj 2 turizma grada Doboja i samog grada Doboja. Kao i sva prethodna takmičenja u Doboju, organizaciju ove velike sportske priredbe zdušno je pomogla lokalna zajednica na čelu sa gradonačelnikom Obrenom Petrovićem. Doboj je danas opet domaćin sporta, domaćin mladosti. Imamo tu čast da ugostimo međunarodni tekvando turnir Bosna Open 2018. godine. Imamo goste iz širom Evrope, širom Bosne i Hercegovine, iz naših komšijskih zemalja, mnogo mladih ljudi, mnogo talentovanih sportista, tako da u tom smislu predstavljamo centar sporta danas. Grad Doboj i lokalna uprava na čelu sa gradonačelnikom i danas prepoznala značaj ove velike sportske priredbe. Gradska uprava i gradonačelnik gospodin Obren Petrović u svakom smislu u skladu sa mogućnostima podržavaju ovakve projekte i sve projekte koje su vezane za razvoj djece i razvoj sporta u Doboju. Tekvondo klub Doboj pokazao se kao vrstan organizator ovog međunarodnog takmičenja sa kojeg svi nosi lijepe uspomene. Osvajačima prva tri mjesta dodijeljene su medalje i diplome, a najbolji klubovi u svoje vitrine nose pobjedničke pehare. Toliko danas u sportskom pregledu. Ponovo smo zajedno za 7 dana. Zahvaljujemo na pažnji.